Izvršenje budžeta za prvih šest mjeseci ove godine obrazlagao je sa skupštinske govornice načelnik odeljenja za financije i budžet Slobodan Janković. U periodu od 1. januara do 30. juna 2012. godine osnovna odluka u budžetu je tri puta menjena, to jest usvajana su tri rebalansa budžeta opštine Paraćin. Međutim, i pored tri rebalansa nisu menjani okviri kako prihoda, tako i rashoda, postavljeni osnovnom odlukom iz decembra 2011. godine, osim za dobijene namjenske transfere od republičkog nivoa vlasti, 6 miliona 815 hiljada dinara, tako da sada budžet opštine Paraćin za 2012. godinu iznosi 1 milijardu 334 miliona 815 hiljada dinara. U okviru prihoda rezultati su ispod planiranih veličina, samo su tekući prihodi zabeležili dobro ostvarenje. Budžet opštine Paraćin na prihodnoj strani ima realizaciju plana od 42,37%. U 2011. za isti period 39,58%. Iz prethodnog se može zaključiti da je realizacija prihoda i primanja u posmatranom periodu ispod planiranih veličina, idealnih za 7,63% poena. Samo ostvarenje tekućih prihoda je nešto bolje i iznosi 564 miliona 704 hiljade 205,36 dinara ili 45,31% plana. Od 54 pozicija prihoda i primanja, koliko je planirano našim budžetom za 2012. godinu, 13 pozicija prihoda i primanja imaju bolje ostvarenje od plana, dakle preko 50%, odnosno od idealne polovine. Od značajnih po visini iznosa izdvajaju se porez na zarade sa ostvarenjem od 50,84, tekući transferi od drugog nivoa vlasti sa ostvarenjem od 50,01, komunalna taksa održanje motornih vozila sa ostvarenjem plana 52,88, godišnja naknada za drumska motorna vozila sa ostvarenjem plana 68,03 itd. Što se tiče slabijeg ostvarenja projektovnih veličina, 41 preostalih pozicija prihoda i primanja su ispod neke idealne polovine planova. Od toga, 7 pozicija prihoda sa ukupnim planom od 550 hiljada dinara i primanje od domaćih zaduživanja imaju realizaciju plana ispod svakog očekivanja, odnosno ista je ravna nuli. I rashodi su ostvareni u nižem procentu od planiranih i zaostaju u odnosu na ostvarene prihode za 3,23%. Budžet opštine Paraćin na rashodnoj strani ima realizaciju plana od 41,04%. U 2011. za isti period 33,64%. Ostvarenje rashodne strane zaostaje za prihodnom za oko 3,23% ili za 17 milijuna 683 116 dinara. Najveće odstupanje između odobrenih sredstava i izvršenja ima kao i svake godine Direkcije za izgradnju opštine, zato što preko nje idu najveći infrastrukturni poslovi koji zahtevaju tendere koji duže traju, a ima i drugih objektivnih razloga. Najveće odstupanje između dobrenih sredstava i izvršenja u apsolutnom iznosu, a koje najvećim delom generiše ukupno zaostajanje rashodne strane budžeta je kod IOP Direkcije za izgradnju opštine. Kod iste je ostvarenje finansijskog plana 149 miliona 858 hiljade 695 dinara ili 36,57%. Dakle, ako bi se ostvarenje plana grubo poredilo sa nekom idealnom polovinom, došli bismo do iznosa od zaostatka za istom od 55 miliona 017 142 dinara. Nižna realizacija plana rashoda izdataka JP Direkcije za izgradnju u opštine povlači čitavih 39,39 ukupno niže realizacije rashoda na nivou cijelog budžeta. Razlozi za ovakvu realizaciju planova su dosad više puta pominjani i detaljno elaborirani, tako da ćemo ih sada još jednom samo pobrojati. Komplikovane procedure javnih nabavki koje se sprovode naročito u prvom delu budžetske godine, nedostatak građevinske operative, ušteda u izvedenim radovima i poprilično ambiciozni planovi. Podaci iz jula i avgusta pokazuju da se situacija u ostvarivanju planiranih prihoda i rashoda menja nabolje. Mi bi na kraju, znači to je sigurno, imamo i dokumentaciju, sa zaključno sa 31.8. imali ostvarenje plana od približno idealno bi bilo negdje 66,6% za 8 mjeseci, mi bi imali oko 64,50,60. Znači neko zaostajanje od 2%. Vidite da se za međuvremenom, kažem, za ova dva mjeseca situacija popravila. Tako da, što se tiče prihodne strane, nikakvih problema ne očekujem do kraja budžetske godine. Prihod od poreza na imovinu i firmarine prema najnovijim podacima imaju skoro idealno planirano ostvarenje. Kod rashoda menjaju se pokazatelji i kod direkcije. Imamo, kažem, i na osnovu 8 mjeseci poslednje informacije da se taj procenat popravlja. Direkcija ovih dana, vidite i sami po gradu, kažem, i selima, zaista intenzivno radi i očekujem, kažem, bolje izvršenje finansijsko plana direkcije. Posle detaljnog objašnjenja realizacije planiranog opštinskog budžeta u prvih šest mjeseci ove godine i u protekle dva mjeseca, skupštinska većina je na trećoj sednici usvojila izveštaj o budžetu.